الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ملهم الله سبحانه وتعالى da budemo od onih ljudi koji su očistili svoj nijet dolaskom ovdje. Donosim salavat i selam poslanika sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve ljude koji slijede njih na pravom putu do sudnjeg dana. Jedan Amerikanac u svojoj knjizi navodi podjelu ljudi koji dolaze na predavanje. Znači, vrlo bitno je da čovjek zna kada dođe na predavanje u koju vrstu tih ljudi spada. To je jedan američki stručnjak koji se bavi, znači, čita život proveo u predavanjima. Što je bio profesor jedno vrijeme, posle držao određene kurseve ljudima. Jedne prilike dok sam hodao jednom trgovačkom centru, shopping centru, kao što je kod nas u Zenici, naišao sam na jednu sniženje 20% na svu robu unutar tog centra. Otišao sam i hodajući nađem jedan, da kažem, čošak u kojem se nalaze knjige. Knjige su bile većinom romani, opšta tematika, ali bio je jedan mali broj islamskih knjiga koji sam na kuzinu ako pregledao, koji su bile opšte knjige, su jadu sale, hini, tako da je knjige koje svako ima. Među tim knjigama sam našao knjigu koju je napisao čovjek, zove se Robert Hoffman. Taj čovjek napisao knjigu, zove se Kako držati predavanje. Ili umjetnost održavanja predavanja. Pošto se ja bavim tim, meni je ta knjiga, onaj, prvi kontakt sa naslovom, bila strašno primamljiva. Pa sam je uzeo, platio je, i kad sam došao u kući, pročitao sam sutradan uvod te knjige koji se isplatio. Samo da je uvod, da sam njega pročitao od te knjige, dovoljno je od podataka koje je čovjek dao samo u uvodu knjige, gdje je skenirao ljude koji dolaze u predavanje. Kaže, postoje 4 vrste ljudi koji dolaze u predavanje. Određivanje tih vrsta skupina ljudi određuje produktivnost samog predavača i koliko će se ljudi koji su došli na predavanje koristiti predavanje. Kada je prva vrsta ljudi su zatvorenici. Tako je zvao čovjek koji dođe predavanje, zove se zatvorenik. Kada je druga vrsta ljudi su ljudi zabavljači, koji su dolazi redovno predavanje. Treća vrsta ljudi su ljudi absolventi. I četvrta vrsta ljudi su kao ljudi koji žele nešto da nauči. Prva vrsta ljudi su zatvorenici. To su ljudi koji su silom došli na predavanje. Znači, baba doveo sina. Čovjek dođe ženi. Nekoga nagovorili da dođe na predavanje. Taj čovjek se osjeća, znači, silom došao na to mjesto, jedva čeka se to završi i ne zanima ga šta čovjek koji je tu priča, sjedi na ovakav način, namrgođen, želi da što prije ode, da se to sve prije završi. Jer on je tu došao pred svoje volje. Druga vrsta ljudi koji dođe na predavanje su ljudi zabavljači. Znači, ljudi koji nemaju s čime se zabavljaju kod kuće. Voli zabav. Ali dosadno kod kuće. Nema s čim se zabavi, na televiziju nema ništa. Zove ovoga, onoga, gdje ima šta, kaže, ima predavanje, gdje ima predavanje da odim, da izađem iz kuće, da nešto promijenim klimu i odim na predavanje. Taj instant kad s takvim nije to dođe u predavanje, teško očekivati da se on od predavanja koristi, koja je prva vrsta. Jer to je šega, znači on će čitavo vrijeme pokušavati da ona malo kroz neku šalu, neki vic, nešto zabavi narod, prije predavanja, kad dođeš na predavanje, čim uđeš u salu, vidiš da je jedno 5-6 ljudi, okupno ljudi, pa im priča neke šaljive priče i onaj, nasmijava ih. To su ti ljudi koji došli šege radi, ne radi ozbiljnosti. Treća vrsta ljudi su ljudi absolventi, to su najopasniji ljudi. Njih ima najviše na svakom predavanju. Absolvent je insan koji smatra da zna isto onoliko koliko zna predavač. I sjedi i kaže, šta ima onda priča? Ko je onda priča? Ja znam kao i on. Umišlja sebi, veliča sebe, zaveden je sobom, divi se sebi. Ti ljudi su najopasniji. I mi, nažalost,
Kod nas u Bosni imamo najviše takvih ljudi. Ljudi koji su sebe smatraju u rangu daija. Postupci ti ljudi ukazuju na to da niko ne poštuje naše ljude koji su učili islamske nauke. To su ljudi koji su najviše obespravljeni od strane muslimana danas. Vjernike, kada vjernike mu govorimo samo. Ljudi koje niko ni zašto ne pita. Jer svako smatra da on zna bolje i da on mudriji i učeniji od svakog daje koji je došao sa mana. Draga moja braćo, moramo znati da nekada vrijeme zahtjeva mudre odluke, koji su u svojoj vanštini izgledaju kao kukavičku, izgledaju kao posustajanje, a oni su stvari mudre. I tu mudrost ne može znati običan čovjek. Tu mudrost može znati samo insan koji se druži sa Allahovom knjigom i sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I niko drugi ne može znati da odredi situaciju u situaciji šta je adekvatno se učini. I zato se, znamo, Allah u Kur'anu naredio da pitamo učene za ono što hoćemo da učinimo u životu. Navešćemo nekoliko primjera iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dokažemo da nekada vanština izgleda vara čovjeka. Prvi primjer je primjer bitke na Hudejviji. Iako nije bilo bitke, zove se bitka na Hudejviji, gdje je 6. godine po Hidži. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustaje u Medini i kaže ashabima: idemo na umru. Če ti ashabi su boravili 6 godina u Medini, nisu vidjeli Kabe. Ni Medinije, ni Mekelije koji su učinili hijđu. I idu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na pješe, večeri na pješe, neki na kamili ili koji ima nekakvu drugu jahalicu, idu u Meku pješe. A za Mekije i Medine i Mekije ima oko 450 km. Prelaze 430 km, znači danima putuju i dolaze na mjesto koje se zove Hudejbija. Tu Mekelije saznaju da poslanik sam dolazi u Meku. Uplašili su se. Uplašili su se. Misleći da poslanik sam dolazi u rat. Šta je zbog izaslanika, se dolazi Suhejl ibn Amr, odlazi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pregovara sa njim da vidi što hoće Muhammed alejhi selam. I kaže mu: ja hoću da učinim umru. Kaže Suhejl ibn Amr: ne može ove godine. Može sljedeće godine. Sad napravimo ugovor da si ti vraćaš ove godine, da sljedeće godine dođeš na umru. Poslanik alejhi selam je sad spojili sa sobom kurbane da zakolju kod Kabe. Poslanik alejhi selam pristaje na taj ugovor. Pristaje na ugovor da se vrati u Medinu nazad, 430 km nazad, i da dođe sljedeće godine. Pri popisivanju ugovora, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo za pisara Aliju radijallahu anhu. Alija radijallahu anhu je bio pisar među poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Suhejl ibn Amr. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: diktira ugovor. Kaže Ali radijallahu anhu: piši bismillah rahman rahim. Kaže Suhejl: kaže samo bismillah, ne znam opet ko je rahman rahim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: piši sam bismillah. Kaže: napiše, ovo je ugovor među Muhameda, Allahovog poslanika, i Suhejl ibn Amra, zastupnika Kurejšija. Kaže mu Suhejl: da znam da si poslanik, mi bi te slijedili. Ti nisi poslanik. Napiše ovaj ugovor među Muhameda i Suhejla. Ali je bio napisao već, radi Allahu anhu, napisao ovaj ugovor među Muhameda, Allahu poslanika i Suhejla ibn Amra, zastupnika Kurejšija. Zastupnika Kurejšija. Kaže onaj poslanik selam: Ali radi Allahu anhu, izbriši. Izbriši ovaj Allahu poslanik. Kaže: da, radi Allahu anhu, neću. Ti jesi Allahu poslanik. To nije laž. Kaže: izbriši. Kaže: neću. Kaže: gdje se nalazi? Kaže: ovdje. Poslanik sam bio nepismen. Gdje se nalazi? Kaže: ovdje. Allah poslanik. Poslanik je stran svojim prstom izbriše. To je Allah poslanik. I pristane na ono što je tražio od njega Suhejl. Pa se te ugovor stopio. Kaže Suhejl: traži. Poslanik je stran, kaže: kogod od ljudi u Mekki primi islam i učini hidžu u Medinu, ti si dužan da ga nama vratiš. Šta bi da kada oni vrate? Patnja. Vraćaju ga. Pobjegao iz Mekke kao musliman, vraćao ga njemu ponovo. To je patnja.
Poslanik sam kada pristaje. Kaže, ako neko od muslimana napusti islam, pobjegne u Meku, mi ga u tebi ne vraćamo, kaže, pristaje. Ugovor, kada ga pogledaš ovako sa strani, kaže, kakav je to ugovor? Nikad na njega insan ne pristao. Poslanik je sam pristao na njega. Omer radi Allahu, posle popisivanja ugovora, kaže poslaniku, ali isla nam, Allah poslanit će smo mi na istinu, on na istini. Kaže, Omere, da sumnjaš. Kaže, zašto onda mi pozustajemo? Zašto se, kaže, ponižavamo? Kaže, mene Allah naredio, ja sam to ispunio. Omer radi Allahu, ode do Abu Bekra, da kaže, traži štijelu, poslanika, ali isla nam. Želi dodi na umru, blizu 20 km od Mekije. Kaže, Omer radi Allahu, Abu Bekra, kaže, jer nam Allah poslanik obećao da ćemo ići na umru. Kaže, jeste. Kaže, šta je sada? Kaže, jel te obećao da ćeš ove godine učiniti umru? Rekao ti da ćemo sa njim učiniti umru i to će se dogoditi. Mi ćemo učiniti umru sa poslanikom alejhi selam, ali nećemo ove godine. Da ćemo druge godine. I Omer radi Allahu, odlazi do Abu Bekra, vidi da je odluka donešena. Poslije određena perioda, poslanik alejhi selam izlazi kod sahaba, kaže, ljudi, ugovor je potpisan, vraćamo se u Meku, u Medinu, svako od vas neka obrije svoju glavu po sobu pri hrame, neka obrije svoju glavu, zakolje svoj kurban ovdje. I ulazi u šator. Posljednjom to je da izlazi šator, vidi, niko ništa nije uradio. Niko se nije obrio, niko nije obzakao ništa. Pa se šator ponovo svoje ženi kaže, propala su ljudi. Kaže, zašto? Kaže, ja sam naredio, nismo poslušali. Kaže, ona njemu, Allah poslaniće. Izađe napolje pred ljude. Zakolji i obri se, sve ću raditi. Kad te on vidi da se ti obrio, i zato obrio svoju kosu, i zaklao kurban svoj, znači da nema više povratka u tom ugovoru. A sahab se nada, poslanik sam promijeni odluku. Da kaže, ne idemo mi. On su bili spremni. Da treba i silom. Kada poslanik sam to radi, svi su vidjeli da više nema šanse da se u neko nastavi put. Svi su se obrijali, zaklao svoje kurbane na tom mjestu. Ovaj događaj nam govori kako se treba postupati sa učenim ljudima. Kada je neko kao na mjestu koje je na kojem poslanik sam, i kao neko alim, kako treba poštovati učenjaka i ono što on kaže, čak insan nije griješan kada bi mu učenjak dao pogrešnu fetvu, nije griješan ako postupi po fetvi tog učenjaka. Nije griješan pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Kao što učenjak nije griješan ako uložio svoj trud u donošenju te fetve na pravilan način. Šta želim da kažem u događajima? Da nekada, draga moja braća, se donose odluke mimo naših dajija. Mimo ljudi koji su učili ovu vjeru. Koji znaju Allahovu knjigu i čitavaju je, razumiju je. Razumiju arapski jezik. Razumiju poruku Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su stalno u kontaktu. Mi smo stalno, draga moja braća, svakodnevno, tako reći, u kontaktu sa našim učenjacima u islamskom svijetu. I na našim sastancima, susretima, kad se vidimo jedan sa drugim, i ako imamo neko pitanje, zovemo. Ja sam učer bio na sastanku sa bratom Safetom Kuduzovićem, gdje smo jedno pitanje, obično među nas, nismo uspjeli da nađemo odgovor među nama, nazvali smo čovjeka stručnjaka za to pitanje za astronomiju u Jordanu. Da nam da podatke po tom pitanju, da vidimo šta je istina, šta nije istina. Znači, draga moja braćo, ne može insan bez znanja, insan koji nikada nije stavio svoja koljena uz koljena šeha, alima u islamskom svijetu, da vodi davu. Ne može. Znači, mi imamo ljudi ovdje u Zenici koji budu u Zenici 20-30 godina i budu normalni. Ovdje 2 godine u Austriju i vrate se gastarbajterski naučeni. Znači, 2 godine je bio gastarbajter u Austriji, vrati se sa svjedočanstvom gastarbajtera i vodi davu. Ako je bio u Holandiji još, da Allah sačuva. To je još gori. To je žalosno da ljudi na takav način uništavaju ono što se godinama gradi. I nekada nešto u vanjštini izgleda lijepo, ali ono je u suštini pokvareno. Nepravilno, neispravno. Muhammed a.s. dok je bio u Mekki, nije bilo munafika u Mekki. Zašto nije bilo munafika u Mekki? Ko zna? Šta je to munafik? Sam koji kaže za sebe da je vjernik, a ono stvarno nevjernik. Zato što mogu biti nevjernik ako htio bez problema. Jeste, mogu biti nevjernik ako htio bez problema. I bilo je glupo biti munafik u Mekki. Zašto? Kada kaže da smo muslimani, ljudi te pate.
Muče te, umuzmu ti imovinu, ubiju te. Nema zaštite, nema džihada, zabranjen džihad. Zabranjen ruku podići na njega. A on te može mučiti. Poslanik je sam poziv pa kaj su meje. I njenog čovjeka koji se muče. Kafiri uzeli su, stavili su šipku jednu ili jedno drvo u polni organ te žene. I muče je poslanika, ali sam poziv pa prolazi pa kaj nje i kaže njoj, strpi se. Porodica Jasira, strpite se. Kaže, vaše mjesto u džennetu. Ne može pomoći, ne smije napasti poslanika, ne smije odbraniti. Teška situacija, ne bilo bi glupo da neko dođe kaže u toj situaciji, ja sam musliman. Kao što danas glupo našu situaciju, neko kaže, ja sam vahabi za sebe, a nije. Se izlađe se prema belajima problemima bez potrebe. Što ne postoje vahabi, ali kaže samo pod navodnim znacima. Znači, izlađe se pod problemima u društvu. Dobro. Kada se pojavio nifak, ili kada je postao prvi munafik, to se dogodilo u Medini. Poslije bitke na Bedru. Poslanik jedan kad je došao u Medinu, prije nego što došao u Medinu. Medinu su bila dva plemena. Eus i Hazređ. Vječne bitke. Stalno ratovali. I prije dolaska poslanika sa Medinu, oni su imali sastanke i one pregovore na kojima su odlučili da sebi izaberu jednog kralja među njima. Jednog kralja i da on smiri tu situaciju. Izaberu čovjeka koji zvao se Abdullah ibn Ubej ibn Salul. Taj čovjek Abdullah ibn Ubej je insan koji je, čija inauguracija bila dogovorena u Medini. Prije što se odrediti inauguracija, dolazi poslanik kada je sam iz Mekke kao muhađir, postaje halifa u svim muslimana, zauzma Medinu i više niko ne govori nikakvom kralju i pada ugod u sve ono što su oni prije toga dogovorili. I taj čovjek zna duše zamisli poslanika Islama. On i njegovi ona pomoćnici koji treba da budu ministri i tako dalje. Prvu godinu i pol boravka poslanika Islama Medinu je javno govorio sebe da je kafir. Kada je poslanik Islama pobjedio na Bedru i vratio se kao pobjednik sa Bedra, kaže Abdullah ibn Ubej, kaže vidim da je ovo uzelo maha. Ja sam musliman. Sam musliman imaju snaga, pobjedi Kurešije. Koji su bili najjača snaga Arapa u tom dijelu, na tom dijelu polostrva. Kaže, ja sam malo zaštit. Kaže, on se svojim dogovori, kaže, mi moramo reći ja da smo muslimani, a sakriti svoj onaj kufr. Taj čovjek postane musliman. Iako su svi ljudi znali u Medini da su ti ljudi izdajice, da su ti ljudi monafice, nisu pravi vjernici. Čak kad je preselio Abdullah ibn Ubej ibn Salul, poslanik alejhi selam hoće da klanja dženazu. Dolazi njegov sin Abdullah, od Abdullah ibn Ubeja sin, dolazi i kaže, onaj babe preselio, da se klanjamo dženaza. Kad poslanik alejhi selam došao ima klanja dženazu. Tražio je čak od poslanika alejhi selam da mu da odjeću. Mislim, poslanik je dao mu jedan svoj onaj košulj tada, tadašnji, pa jedan ogrtač, da se umotao njega Abdullah ibn Ubej ibn Salul. I kada je došao klanja dženazu. Kaže Omer radijallahu anhu, kaže Allah poslanice, hoćeš njemu klanjati dženazu, rekao nam. Svi znamo. Kaže poslanik alejhi selam, kaže Allah mi je rekao za njih, kaže kada bi im tražio oprosta 70 puta, ja im neću oprostiti. Ja ću, kaže, mogu za njih više 70 puta. Rahmet poslanika alejhi selam. Da Allah se smiluje tom čovjeku, da ga spasi od džehennemske vatre. I odlazi poslanik alejhi selam, klanja dženazu. Poslije toga, onaj Allah subhanahu wa ta'ala objavio mu ajet, gdje kaže, zabranio je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da klanja dženazu nevjernicima i kaže ولا تصلي على احد منهم مات ابدا, nemoj nikom više od njih da klanja dženazu nikada. Zabranio je poslaniku sam da klanja dženazu munaficima. Ovo je događaj, zašto je bitan? Bitan je iz tog razloga da znamo šta to rade munafici. Ko su ti ljudi? Kada insan mrzi islam, šta treba da uradi? Da ga uništava, tako? Na kakav način? Ti ljudi su razumni. Ti ljudi su razumni. To nisu ljudi koji nemaju obrazovanja, koji su neiskusni. Jedan od poteza munafika u Medini je bio šta? Kada je poslanik alejhi selam dozvolio plemenu koje se zvalo to se pleme zvalo pleme Amra ibn Aufa. Pleme sinovi Amra ibn Aufa. Ti ljudi su napravili džamiju Kuba u Medini. Rekli, poslanik je sam daleko i klanjaju, mislim, poslije džamije ovdje,
gdje dođi ti da proklanja džamiju, da sam se klanjao to džamiju, da je otvori. Da on klanja, poslije nikada došao to džamiju, klanjao, i on se malo svoje poslije džamiju tu klanjali namaze. Munafici iz te familije Aufa imao je, da kažem, dvije struje familije. Druga struja iz familije koja se zvala, su bili sinovi Ganma, to se zvao se Gan, taj Gan, njegovi sinovi su bili svi munafici. Svi njegovi, znači, unučadi, ostali bili munafici ljudi. U to dobu. Oni sad su radili, kažu, muslimani se okupili u jednu džamiju u Kuba. Kaže, mi moramo napraviti drugu džamiju, da to razvojimo. I Allah prinosi taj događaj u Kur'anu Kerimu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala o tom događaju, kaže, وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ. Kaže, a oni koji su džamiju sagradili da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegovog poslanika još prije borio. Bio jedan čovjek koji je otišao, bio se Ebu Amir, taj Ebu Amir je otišao iz Medine u Šam i tamo postao kršćan. Javio munafici u Medini, napravite mi džamiju, ja ću doći sa vojskom Cezara, pokoriti Muhammed a.s. i da imam odmah svoju bogomolju tu da klanjam. I on se njemu napravio. Čekajući da se on vrati i da on bude njihov imam. A on kršćan bio. Primio kršćanstvo u Šamu. Znači ovo je jedan od postupaka munafika. Napravio džamiju. Znači nije svaki insan koji napravi džamiju učinio djelo koje nema sumnje da govori da on vjernik, da on želi hajr. Čak kada je poslanik ali sam došao do njih i pitao ih, kaže, pitao jednog od njih, kaže, ma ratabi ma ara. Kaže, šta si htio s ovim što ja vidim? Džamije. Kaže, čovjek kaže, ma aratu ila l'husna. Kaže, ja sam samo želio dobro. To je ovo što Allah kaže u Kur'anu. Kaže, onaj, kada je Allah kaže, sigurno će se zaklinjati, mi smo samo najbolje željeli. Kaže, što su pored džamiju? Kaže, ja sam želio samo hajr da uradi. Taj munafik, onaj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se priprema, traži odjeću svoju da krene, da klanja u tu džamiju, da otvori tu džamiju. Allah subhanahu wa ta'ala mu objavio ajet, zabranjuje mu da ide u tu džamiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabima, idite do te džamije, čiji su ljudi koji su gradili nasilnici, sušte tu džamiju i zapalite. Čak se jedno od vajta navode, poslanik selam naredio da to bude mjesto gdje će se bacati i odlagati umrle životinje. To njihova ta džamija koju su oni bili tada napravili. Znači ne mora znašti ako insan ode u džihad da je on mudžahid. Ima ljudi koji su otišli u džihad i bili munafici. Na Uhudu su munafici bili sa poslanikom selam u bitkama, na bitci. I bili su u drugim bitkama, su munafici učestvovali, ratovali. Radi nekakvih svojih interesa. Može biti munafik učenjak, može li biti? Pa mi to najbolje znamo u Bosni. Imali smo prije 50 godina rejs u Lemu koji je bio takav. Koji je izdavao muslimane na našim prostorima. Imali smo muftija koji su bili takvi. Koji su radili za Udbu i za druge. I otvikali muslimane. I to smatrali dobrim djelom. Ljudi, imama u džamima i bilo na desetine. Koji su bili munafici. I sve čudno nije da čovjek bude sa Ahmedijom bude munafik. Mi za garantujemo da neki efendija nije danas munafik. Nik neko od nas da nije munafik. Nikad se ne zna. Tako da kada vidiš neko djelo sa njegove vanštine, ne mora značiti da to djelo je i dobro. Treba za njega dobiti dozvolu od učenih ljudi da kažu da, to nama danas treba. To nama danas treba. Ne mora značiti da je neko ko radi djelo munafik, da je munafik. Ne. Ali moraš dobiti dozvolu učenih ljudi za ono što radiš. Inače ćeš napraviti belaj. Ja sam prošle godine bio na jednom sastanku prije mog odlaska za Kuvajt, gdje me čovjek pita da pomognem obavljanje bajram namaza na svetovima. Kad sam ja njemu rekao da neću da pomognem, niti ne želim da prisustvujem, da ću biti tu, ne bi došao. Ni kao imam, ni kao musalija. Jer kada je bajram namaza u džamiji je dozvoljeno, nije haram. A kada je bajram namaza u svetovima je samo da kažem mustahab. Sunnet jedan. Bolje je. Ali nije ovo drugo zabranjeno. Ja sam rekao da to neće doći. I da su biti, da sam u Bosni ne bi došao. I nema šta se da to pomogne.
Posle čim u Zenici kada čovjek rekao je Adnanka da to onaj treba. Da treba otvoriti džamiju, da treba onaj na svetom ekranu. Taj isti insan pitao mene još dvoje trojicu ljudi Zenici da mu klanjaju Bajram i svi odbili. Ljudi koji imaju malo znanja. I dvoje trojicu da neki insan za kojima nikad prije toga nismo čuli, mi daje, ne znamo, dan danas nismo ga vidjeli tog insana, on dolazi i on kaže ja ću klanjati Bajram, ja ću se onaj istaknuti, ja ću preuzeti na sebe odgovornost. Jer kaže, što kaže braća, daje su kukavice, izdajice, nemaju hrabrosti, boje se reći riječ istine, mi smo hrabri. To nije tačno. Šta reći da poslanika, ali je sram u ovom događaju? Nahujde i vi. Kakav je to postupak onda? Hrabrost, mudrost. Kakav je bio postupak Omera radijallahu anhu kada je pitao poslanika i sada kada mu je rekao, povukao se, zadovoljan bio, gotovo je kraj. Ali danas, nažalost, naša braća ne samo da ne svoj daje, nego traže da im se ohalali ono što oni već sebi uzmu za istinu. Malo danas ko je pravi učenik znanja da kaže, ja ne znam ovo šta to znači. Znači on čovjek dođe i kaže, je to tako? Već odlučio šta je. Traži da ja kažem, jeste da me zapiše, kod sebe sam ja rekao i da je rekao Dasa ili već kod 50, da je to u redu. Ali malo ko dođe i pita, stvarno, a ne znam. Tu se vraćamo ponovno na podjede početka. Absolventi koji danas ima najviše. Znači ljudi, ja ljudi stvarno, onaj, ne mogu da shvatim insana koji voli ovu vjeru. I u 20 godina njenog praktikovanja, 18 godina njenog praktikovanja, 22 godina nije naučio sufar. Ne mogu da shvatim da taj insan voli ovu vjeru. Da voli ovu knjigu. Ja to ne mogu shvatiti. Da još nije uzeo, proučio stranicu Kur'ana. A on vodi davu u našem gradu ovdje. On diriguje šta se radi. To je nama na sramotu. Nama. Koji smo to dozvolili. A još je veća sramota da podržimo tako nešto i stanemo s takve ljude. Či vanjski postupak, kažem, izgleda i dobar nijet i dobra stvar, ali sigurno nije mudra. Sigurno bespotrebna i sigurno štetna po našu davu na ovim prostorima. Mi smo baš ovdje doživjeli jedan nokaut od strane naše braće Arapa, koji su došli ovdje, nokautirali muslimane u Bosni i Hercegovini i se povukli. Od 22. godine, 26. godine, su nama braća Arapa napravila toliko belaja, da mi smo nadje 15 godina pokušali to da popravimo. I nismo uspjeli. I sad dolaze ljudi ponovo koji se vraćaju na taj period rušenja. Odnosi su pokvareni od 90 neke godine u čitavoj Bosni i Hercegovini. Nemamo ugleda, nemamo poštovanja među ljudima. Niko nas ne želi vidjeti. Zbog čega? Zbog postupak određenih ljudi koji su kalašnjikovima ljude utjerivali u vjeru. Rušili im kuće, pucali na njih i šta ja znam, ubijali, matili i štapovima po Kabarovića polju i tako dalje ljudi radi, misleći da radi dobra djela. Sve te stvari su bile antidavetske, ali su oni misli da su oni heroji. Mi dan danas ispašamo zbog takvih postupaka. I mi dalje pokušamo da nađemo najbolji način, najblaži način da se to rane zaliječe. Da se pokaže stvarno ko smo mi. Da mi nismo grubijani. Da mi ne volimo silu. Ne inatimo. Da smo mi Bosanci. Ljudi koji klanjaju u našim džamijama. Da mi smatramo ljude vjernicima ovdje na ulicama. U džamijama koji klanjaju. Da ih ne proglašavamo nevjernicima. Nikada nećemo uspjeti čovjeka privući sebi ako budemo govorili ti si nevjernik, ti si džahil, haj sa mnom. Nikada. Moramo biti mudri. I četvrta vrsta ljudi su učenici znanja. Ljudi koji traže znanje. Tima smo završili za 2-3 minute. Onaj, ti ljudi, kažem, zapisuju jer mi ne pamtimo. I ponavljaju. Draga moja braćo, ja se nadam da ćemo mi za 10 godina doživjeti da ovaj brat se dođe Admir ti. Admir bude ovdje. Ja neću da Admir doživi godine dede, a ja ili neko drugi ovdje, Admir stalno sjedi dole. Ali ako bude Admir sjedio ovdje i nikad ne bude na jednom predavništa pamtio niti pisao, bit će dole stalno. I bit će kao one bosanske dede koji su po džamijama, koji ne znaju ništa, a misle da znaju. Morate učit, morate pamtit, morate pisat.
Mi da odemo vani tako da sjedimo svi, da čekamo da nam neko utjera znanje u glavu, svi bi se radili ko smo otišli. Ali insan ulaže trud koliko može. Nekom Allah dadne pa mu otvori, pa bude, ona ostvari dobar rezultat. Imamo divni primjera u Bosni i Hercegovini preko šeha Safeta i Mohameda Fadla počne žihati, da ostvari ljudi koji su uzeli znanje za svijeta, došli ovdje šire ga. Ima ljudi koji su otišli vratili se, nisu ništa naučili, tako reći. Nisu svi ljudi se vratili učeni, koji dobio svjedočanstvo, nije to stvar. Ali moramo mi ovdje, vi, koji dolazite predavanja, nemoguće je da insan na 1000 predavanja bude i nije stran da održi jedno predavanje. Ja nisam bio na 1000 predavanja u Kuvajtu. Niti neko od nas tam ne ode na 1000 predavanja. Čitavo školovanje nema 1000 predavanja, tako reći. 4 godine školovanja nema 1000 predavanja možda. Ali odeš sa ciljem. Budeš ova četvrta vrsta, ne odeš kao absolvent da sjediš dole i kritikuješ mene, tražiš mi greške jezičke, šta sam rekao da me iskritikuješ, da možda negdje na sjelu da me opereš i da me napadneš, da to bude cilj. I da samo držiš cenzuru i čekaš da ja kažem, pogriješim, kažem, ovo je rekao. To ću na kafu sutra sa hababima da malo popravimo, da vidimo šta je to u redu, šta nije u redu. I da bude zabavljač. Dosadno ti došao ovdje, ona sjediš nama, reda radi. Dosadno ti kod kući. Moramo nešto za... Svako predavanje samo da uzmeš 2 koristi. 2 koristi da uzmeš za 1000 predavanja, 2000 koristi. To je da održiš 50 predavanja. Ali, nažalost, imamo ljude koji 92. godine su na predavanjima i koji sami sebi rekli, ja ću uvijek biti dole. Ne, hajde gore. Što se sebe usudio da ne možeš? Možeš, samo budi skroman. Polako, sve što je na svoje mjesto. Uči, čitaj, knjige su danas prisutne. Traži znanje, zapisuj i pamti. Jer nećemo napredovati nikada ako ovako budemo čekali da svake godine pošle nekog vani pa da on dođe i nema posla i zaposli se. Evo jedan brat došao iz Medine, prije godinu dvije radi na benzinskom pumpi Sarajevo. Radi na benzinskom pumpi pa godi uče. Nema posla. Znači vrati se, nema posla. I radi, zarađuje pare na takav jedan način. Nije problem. Ali on ne može sada da neko podučava nekome što govori. Čovjek je zauzet, radi na benzinskoj pumpi. Ali usto vrijeme kaže, mi moramo uložiti truda. Pa mi sad imamo ovdje jedan kurs za djecu malu, gdje nam je cilj da od djeteta napravim učitelja. Meni je cilj da od djeteta napravim učitelja. Ja sam kažem da će biti djece poslije 7 dana samo. 7 dana, ovdje koji se kod mene sjede ujutro na halkama, da ću mu ja dosti njegovu babu, da će on babu praviti greške u učenju Kur'ana. Kogod da mu je babu. Ovdje zemlji si. Samo 7 dana. Nek baba dođe, ja ću mu dati da uči, njemu će sin popraviti greške. Baba ima 20-30 godina staža u islamu. Se draga moja braća, moramo se popraviti. Ja sam završio s ovom tezom, kažem hvala Allahu da nije poslanik došao nama. To sam rekao više puta. Jer da je došao nama, kako dobro pamtimo, kako dobro pišemo, ovoliki bi Buharija bio. Jer toliko hadisa da pamtimo mi, to bilo ekstra. A nama su Arapi ostavili ovakve knjige, nekoliko desetina knjiga hadisa poslanika Isra. Koji su zapamtili sve o poslaniku Isra. Ali mi kad ne pamtimo, slabo pamtimo, još manje pišemo, a nikako ne ponavljamo, i normalno da ne možemo da idemo naprijed. Jer samo taj Allah mi, svi sami se zapitate da imate 20 godina staža, a ne znate 20 stranice Kur'ana sada da pred nama pročitate. To govori koliko smo mi slabi. Koliko smo slabi. Da nema, znači, vanština, posvjetimo više pažnje nego srcu. Nego suštini, imana. Gdje nema velike razlike među nas i običnih ljudi. Možda mi ne psujemo, mi. Ima neki koji psuju, koji sam čuo. Iako su vjernici. Ili žena naši koje razlika među njih i ostala žena je marama. A trač je ono uz kafu što ide sve, oni balaji. Ja sam jedan rekao da kafa 100% da bude haram. Koliko harama čovjek uz nju napravi, onda je povod tim haramom. Hajde na kafu i onda posle kafe dođe ona gibeta 2-3 sata. Mora postati razlika žene muslimanke i žene druge žene. Među djecom, djeta muslimanova se razlika djeta koji nije musliman. Ne smije da psuje, mora da bude kulturno se ponaša, da se ima islamski edeb kod sebe. Kao što i mi moramo da razlikujemo. Ne bude li ljude pozivali primjerom, nikakve rezultate nikad nećemo stvariti. U usulu fikhu
se kaže da je djelo jače od riječi. Što to znači? To znači da mi možemo godinama govoriti, desetinama godina možemo govoriti, ali ne budemo djelima pokazali ljudima šta je islam na ulicama, nećemo nikada dobiti pristalice. Nikada nas niko neće poslušati. To je bitno da mi djelima pokažemo ljudima kako je, šta to znači biti pravi vjernik. Pravi vjernik ne vara. Ne laže. Ne uzma dug, posle ne javlja na telefon. Ne iščezne iz zemlje. Da pošten čovjek. Drži svoje obećanje. Danas nema toga. Danas mi sami sebi ne vjerujemo. Ja se isto vraćam ljudima, muslimanom ovdje u zemlji, da kaže, da ću svakom dugu ne dam bradi. Čovjek ima bradi, dam dug. Čovjek je drugi, nema bradi, ne mogu da dug. Kao brada uzme dug, ne vraća ga. Nikad ne vraća. Nema poštenja. Promijenili se standard i ti tražiš rezultat od dalje. I kriviš daje. Mi svi sad smo odgovorili, daje i vi. Praktično naša primjenjiva islama u društvu govori ljudima da je to laž. Jer dio ćemo kažeš mu, tala nagrada brate, ba, budi pošta, novo ono, i tu pa se postavljaka prevariš. A ti ispredi ga oličenje pravednosti i poštenja. A nisi takav u praksi. Zato bez sumnje nikada nećemo naprijed ići dok ne budemo imali djela prije riječi. A riječi su bitne. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da slučaju od onih koji traže znanje, primjenjuju ga i njemu pozivaju subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.